Dobar dan, ja sam Danica Vučenić. Da li je kriza političke misli među glavnim uzrocima svih ostalih kriza u Srbiji? Da li su za to odgovorni samo političari ili i intelektualci? Šta Srbija zapravo želi i kuda ide? Pitanje su za gosta emisije Kvaka 23 političkog filozofa Filipa Balunovića. O ovim temama u prilogu Tamare Skroze govore univerzitetski profesori Dubravka Stojanović i Milo Lompar. Kvaka 23 na portalu kvaka23.rs, na društvenim mrežama i mreži lokalnih stanic. Vidimo se u nedelju.